Tvrdnja o 100% društvenom vlasništvu društvenog preduzeća Novi Sad Gas apsolutna je laž i obmana javnosti, a vrednost firme koja se spominje u kontekstu priče o prodaji od nepunih 2 milijarde dinara je besmislica, smatra je u udruženju individualnih potrošača gasa Prosperitet. U toj organizaciji, koja je jedinstvena u smislu zastupanja interesa korisnika usluga gasa, ističu da prema proverenim podacima Novi Sad Gas vredi više od 8 milijardi dinara, te da je najavljena prodaja po znatno nižoj ceni pokušaj otimanja novca svim građanima koji su svojevremeno iz svog džepa finansirali izgradnju distributivne mreže i tako postali većinski vlasnici u kapitalu. Šaljivo pismo o zainteresovanosti koji iskazujemo interes za učestvovanje u postupku privatizacije DP Novi Sad Gas. Prema instrukcijama Agencije za privatizaciju, što smo skinuli sa njihovog sajta, pa će kazati kako može udruženje da kupi društveno preduzeće Novi Sad Gas. E pa upravo može na sljedeći način. Što ćemo zahtevati od svih državnih organa da se tačno utvrdi koliko je naš suvlasnički deo, pa ćemo mi uložiti taj naš suvlasnički deo i tražiti strateškog partnera koji će kupiti DP Novi Sad Gas. A ne nikako lažno društveno preduzeće. Imajući u vidu da je skoro svako domaćinstvo u 5 vojvođanskih opština svojevremeno uložilo oko 2000 nemačkih maraka za gasifikaciju, stvoren je ogroman početni kapital koji je kasnije oplođen. Bilo bi apsolutno protivzakonito dozvoliti sada nekom Rusu ili Italijanu da kupi zgrade za 2 milijarde dinara, a dobije na poklon 2000 km gasne mreže koja vredi 3 puta više. Pokušava se privatizovati DP Novi Sad Gas tako da se kupe zgrade i oni objekti, znači pokretna i nepokretna imovina, u smislu na lokaciji Teodora Manića ili već gdje imaju, a što se tiče gasovodne mreže, oni smatraju da će tako dobiti licencu, odnosno naslediti licencu sadašnjeg DP Novi Sad Gas da se bavi distribucijom gasa. Dakle, ne može da se proda bez nas potrošača, jer smo mi naša sredstva uložili, a produkt svih tih osnovnih sredstava su naša sredstva iz 90. godina 2000 maraka po kućnom priključku i kasnije i dan danas plaćamo. Ova organizacija u mnogome je doprinjela da prethodni pokušaj privatizacije iz 2005. godine bude stopiran. Ipak, bez obzira na to, u Novi Sad Gasu smatraju da tvrdnje potrošača nemaju osnova, te ističu da je udeo u društvenom vlasništvu 100%. Priželjkuju konačno rešavanje tog procesa, po mogućnosti stranog kupca koji bi pojačao tržišnu utakmicu. Postavljamo da bi strani partner mogao da utiče na to da se nabavka gasa vrši po možda nekoj povoljnijoj ceni. I tad u toj situaciji ne bi bio jedini snabdevač, kao što je sada Srbijagas, nego bi eventualno postojala mogućnost da na tržište gasne privrede uđe još neki snabdevač koji bi mogao da ponudi gas možda i po boljim, povoljnijim i jeftinijim cenama. Novi Sad Gas trenutno zapošljava oko 90 ljudi i njegova vrednost procijenjena na 1,9 milijardi dinara. Osnovana je još 1976. godine kao javno komunalno preduzeće Plin, a sadašnji naziv ima posle transformacije 1989. s tim da je tada to bilo javno komunalno preduzeće i osnivač je bila Skupština grada. Od 1997. obavljena je statusna promjena u društveno preduzeće i grad je izgubio tada svoja osnivačka prava.